olimpijada koja se po drugi put održava u Zabrežju, prvenstvo Beograda na ergometrima, to su sprave, odnosno pripremni period pred veslanje za kajakaše. Ove godine učešće uzeće svi beogradski klubovi, negde oko 150 takmičara. Veoma bitno takmičenje, početak sezone za neke klince koji su tek počeli, znači verovatno prva medalja, prvi osjećaj i očekujemo dobar plasman. Kajak klub Zabrežje u svoje vlasništvo ima 5 ergometara, to možda se pohvalimo, retko koji klub, da ne kažem, nijedan klub nema u vlasništvo ergometre, to obično dobijaju reprezentativci na revers. Kajak klub Zabrežje uz sponzore uspeli smo da kupimo te ergometre. Anastasija čeka taj ergometar, na kecu, kec se isto čeka, da, kec se čeka, tu su, da, vi, kajak pro, tu čekate vi, da, vi ne još. Jedno važno takmičenje koje se održava u Obrenovcu. Danas smo u domu na Zabrežju, fantastična saradnja mesne zajednice Kajak Anu kluba uz svesrdnu podršku gradske opštine Obrenovac kroz sve svoje programe dala nam je mogućnost da održimo jedno važno takmičenje koje se zove Ergometrijada, drugo po redu, ali prvo koje ove godine ušlo u zvaničan kalendar Kajakaškog saveza Srbije. Naime, danas je uzeti učešće preko 120 takmičara, negde oko 11 ili 12 ekipa će danas učestvovati na ergometrijadi. Da pojasnim, ergometrijada je znači faktički suvo veslanje, odnosno faktički priprema za predstojeći sezonu i izlazak na vodu. Znači sve ono što su naša deca od 10 do 18 godina sublimirala svojim radom kroz zimski period, kroz trenažni proces, kroz kondicione pripreme, danas mogu kroz korišćenje ovih sprava koje se zovu ergometri, odnosno koji simuliraju veslanje, pokazati i spremu i kondiciju. I ono što smo zajedničkim snagama uspeli da ostvarimo u toj prethodnom periodu, kroz naše programe smo uspeli da obezbedimo nekoliko ergometara za Kajak Anu klub, kako za kajak, tako i za kanu, i to je jako doprinelo našim takmičarima koji su Obrenovca danas uzeli učešće, njih je preko 40, da postignu fantastične rezultate i prethodne godine. Nadam se da ćemo i ove godine imati apsolutni primat i nadam se da će poneti najviše odličija, a ono što je generalno najvažnije, to je da su sva deca spremna za predstojeću sezonu i nadamo se sa dolaskom proleća i lepom vremenu i naravno njihovom najvećem radu, radosti, a to je izlazak na vodu. Takmičari, pripremite se, pažnja, sad!